U ime Allaha, milostivog, svemilosnog. Nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi wasallam, Bilal radijallahu anhu otišao je kod halife Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao mu: nasljedniče Allahovog poslanika, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi wasallam da kaže: najvrijednije djelo je borba na Allahovom putu. Šta želiš time da kažeš, Bilale? Upitao ga je Ebu Bekr radijallahu anhu. Želim otići u borbu dok ne umrem, reče Bilal. Ebu Bekr ga upita: a ko će nam učiti ezan? Na to Bilal, dok su mu suze tekle iz očiju, reče: nakon poslanikove sallallahu alejhi wasallam smrti ne mogu nikome da učim ezan. Ebu Bekr radijallahu anhu mu kaza: ne, ostani ovdje i uči nam ezan. Bilal mu odgovori: ako si me oslobodio robstva da bih bio tvoj rob, onda ću ostati, a ti radi šta god hoćeš. A ako si me oslobodio radi Allaha, onda me pusti da idem kamo ja hoću. Oslobodio sam te radi Allaha, Bilale, reče mu Ebu Bekr radijallahu anhu. Nakon toga Bilal je otputovao u Šam, gdje se pridružio muslimanskoj vojsci. On je ispričao: nisam mogao izdržati da nakon poslanikove sallallahu alejhi wasallam smrti ostanem u Medini. Kada bi krenuo učiti ezan kod riječi ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, zagušio bi ga plač, grlo se steglo i ne bi mogao nastaviti dalje. Nakon nekoliko godina Bilal je u snu vidio Allahovog poslanika sallallahu alejhi wasallam i on mu se obratio. Šta znači ovo odsustvo, Bilale? Zašto nas nikako ne obiđeš? Bilal se probudio tužan i krenuo prema Medini. Kada je stigao do Medine, otišao je kod poslanikovog kabura sallallahu alejhi wasallam i tu ostao dugo plačući. Do njega su došli Hasan i Husein, unuci Allahovog poslanika sallallahu alejhi wasallam, pa ih je on čvrsto prigrlio, a oni ga zamoliše da na sabahu prouči ezan. Tog jutra Bilal se ispeo na krov mešdžida da prouči ezan. Kada je izgovorio riječi Allahu Ekber, Allahu Ekber, zatresla se cijela Medina. Ljudi su bili iznenađeni. Kada je izgovorio ešhedu en la ilaha illallah, uzbuđenje u Medini još je više poraslo. Na Bilalove riječi ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, cijela Medina je bila na sokacima, i muškarci i žene i djeca. Bio je to dan velike tuge. Dan u kojem je Medina plakala kao nikada do tada nakon poslanikove smrti sallallahu alejhi wasallam. Bilalov glas probudio je usnula sjećanja u dušama Medinlija, sjećanja na dane provedene u društvu Allahovog odabranika sallallahu alejhi wasallam. Bilalov glas bio je simbol tih vremena i onih trenutaka u kojima je vjerovjesnik sallallahu alejhi wasallam bio još među njima. Slično se dogodilo i u Šamu, kada je Omer radijallahu anhu, vladar pravovjernih, posjetio Šam. Zamolio je ostale muslimane da utiču na Bilala da im prouči ezan. Nastupilo je vrijeme ezana. Bilal se ispeo i počeo učiti ezan. Ashabi su plakali. Svi oni koji su se sjećali dana provedenih sa poslanikom sallallahu alejhi wasallam su lili suze. Na samrti Bilalova žena plakala je pored njega, a on joj je odgovorio: nemoj plakati, sutra ću se susresti sa voljenima, sa Muhammedom sallallahu alejhi wasallam i njegovim ashabima radijallahu anhum. Predanje bilježi Ibn Hadžer u dijelu El Isaba i ono je vjerodostojno.